U okviru programa obilježavanja 31. godišnjice formiranja drugog korpusa armije Bosne i Hercegovine, prigodne aktivnosti upriličene su u svim gradovima i općinama Tuzlanskog kantona. Boračke organizacije grada Lukovac kao i delegacija gradske uprave polaganjem cvijeća i učenjem fatihe odale su počast poginulim saborcima i šehidima armije BiH, iskazujući im duboki pijetet za žrtvu koju su dali za službu svojoj domovini. Kantonalni savez ratnih vojnih invalida dobio je zadatak da obavi drugi korpus. Znači, u svim gradovima, općinama, na današnji dan u 11 časova polaže se cvijeće na svim centralnim spomen obilježjima. Tako je organizacija ratnih vojnih invalida Sinoć Bosne danas upriličila polaganje cvijeća, gdje smo obilježili dan korpusa, bitan datum za nas, za borce, za boračku populaciju, i odbranili smo državu kakaj takaj, ali našaj, i ne damo je nikome. Drugi korpus armije BiH je bio jedan od ukupno 7 korpusa u armiji. Osnovan je 29. septembra 1992. godine. Sjedište istog bilo je u Tuzli. Zona odgovornosti protezala se na 28 općina sjeveroistočne i istočne Bosne, kao i dijelom Posavine, što dovoljno govori o snazi ovog korpusa. Stoga i ovaj datum ima historijski značaj. Ja sam danas, nažalost, obraćao se borcima, saborcima, vrlo malo, naravno predstavnici gradske vlasti su bili prisutni, ali malo je građana, malo je omladine, sistem obrazovanja nam je zatajio, sve nam je zatajilo, jer ovo treba da budemo ponosni svi i da dijelimo taj ponos. Zašto? Zato što je drugi korpus, je, rekao sam, urnek kako se formira, organizuje, vodi i kako pobjeđuje jedna moderna armija. Od ničega stvorio si armiju koja je respektabilna, koju hoće u NATO savez. Zašto? Pa zato što znaju da ta armija iza sebe ima to iskustvo koje fali mnogima od tamo. Nije isto mahati puškom, šenučiti i boriti se protiv sile koja je 6 puta spremnija, organizovanija, odnosno oni su mislili da su organizovaniji, ali ovdje nije. Drugi korpus je odradio svoj posao, on je uvezao sve jedinice sa područja sjeveroistočne Bosne, odnosno Tuzlanskog kantona. Od tih jedinica je napravio, rekao sam, respektabilnu snagu koja je, hvala drago Bogu, vođena mudrošću starješinskog kadra, hrabrošću vojnika, hrabrošću prijatelja vojske i civilnih zaštita, organizacija naroda koji je stao za svoj korpus, i mi smo pobjedili. I više nikad niko, kad krene, neće tako lahko krenuti na Bosnu, razmislit će iskustvo 92. 95. opominje. A zašto? Zato što smo mi voljom naroda, hrabrošću vojnika, hrabrošću i mudrošću oficira i starješina, mi smo pobjedili u tom ratu. Jedan od najvažnijih datuma u novoj istoriji Bosne i Hercegovine, evo i ove godine se obilježava 31 godina od osnivanja ili formiranja drugog korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine. Ja ovom prilikom, u ime gradonačelnika grada Lukovca, gospodina Edina Delića, u ime gradske uprave i svih uposlenika grada Lukovca, želim da svima nama čestitam ovaj važan i značajan datum koji ćemo, evo, kroz raznorazne manifestacije ovih dana i obilježiti. U sklopu obilježavanja 31. godišnjice proteklih dana su realizovani brojni programi te organizovano polaganje cvijeća, odavanje počasti šehidima i poginulim borcima širom područja sjeveroistočne Bosne. Centralna manifestacija je i ove godine u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona. Za sve šehide danas je u džamijama muftijstva Tuzlanskog prije džume namaza proučeni Jasin i Šerif. U svom sastavu drugi korpus armije Republike Bosne i Hercegovine imao je preko 120.000 vojnika. Najveće ratno priznanje Zlatni Ljiljan dobila su 452 borca. Predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine ordenom heroja oslobodilačkog rata odlikovalo je Mehdina Hodžića, Nesiba Malkića i Hajrudina Mešića. Tri pripadnika drugog korpusa odlikovana su medaljom za hrabrost, jedan ordenom Zlatni grb sa mačevima. Preko 10.000 boraca iz sastava drugog korpusa dalo je svoje živote za odbranu domovine. Oko 7.000 iz rata su izašli kao ratni vojni invalidi. Borci drugog korpusa, najmnogoljudnijeg u sastavu naše armije, učestvovali su u odbrani i oslobađanju mnogih dijelova naše zemlje.